će se prepuno sastati sa francuskim književnikom Patrikom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovara s političkim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije na njihov zahtev je 31. oktobra ističe rok za preregistraciju vozila na Kosovo i Metohije. Nakon sastanka predsjednik Srpske liste Goran Dragić rekao je da Vučić je dobio čvrsto uveravanja da će država Srbija uvijek biti u svoj narod. Izjavio je da iako Priština vodi kampanju za preregistraciju, Srbija je samo svoj državi što pokazuje to da su samo dva lica srpske nacionalnosti registrovali tablice na kosovske. Srbija održala je prvu redovnu sednicu u novom mandatu i usvojila rešenje neophodno za predsednika kabineta premijerke Ane Brnabić. Na sednici je za generalno sekretarstvo postavljen Novak Knežević. Redovna sednica vlade u Srbiji bit će i u buduće državnog četvrtka u 13 časova, kako je i propisano u pravilu vlade. Premijerka Brnabić još jednom je čestitala ministrima na izboru i poželjela rad, istakavši da je pred njima izuzetno vreme i obiman posao. Prvo, osnovno javno tužilaštvo u Beogradu formirala predmet sa navodima da je GAK, Narodni fond, 600 beba umjesto dve vakcine dobilo fiziološki raspad. Tužilaštvo je uputilo zahtev za prikupljanje obaveštenja policijskoj upravi za grad Beograd i upravi kriminalističke policije kako bi se otkrilo da li je bilo propusta u radu zaposlenih u toj bolnici i da li se u ovim radnjama stiču obeležja krivičnog dela, saopštilo je tužilaštvo. Izjava i prikupljenih dokaza po dostavljenim izveštaju tužilaštvo će preuzeti neophodne mere. Za program Moja prva plata prijavilo više od 14.000 nezaposlenih mladih ljudi, izjavio direktor Nacionalnog za zapošljavanje Zoran Martinović i nadao da oni mladi koji se djelaju a žele to da urade i ispunjavaju uslove, mogu da se prijave do ponedjeljka 31. oktobra. Za radno obrazovanje krajnje 9.000 30 godina starosti, stekli prvo radno iskustvo, što ovaj program interesovali su mladi i u Jagodini, Kosovskoj Mitrovici, Leskovcu i Kruševcu. Osobne najnovije vesti sledi vremenska prognoza. Bohor, tečni deterđent, koncentrovana gel formula. U Srbiji u petak ujutro predelima očekuje se i magla, a naročito i delinama i kotlinama. Tokom dana i relativno toplo. Vetar slab promenjivog pravca ili jugoistočni. Jutarnja temperatura od 3 do 10, maksimalna dnevna od 18 do 20 stepena. U Beogradu u petak ujutro vedro u delovima grada, a tokom dana bit će sunčano i relativno toplo. Vetar slab promenjivog pravca ili jugoistočni. Minimalna jutarnja temperatura 11 stepeni, maksimalna 21 stepen. Narednih dana jutro će biti dobita, a tokom dana sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. U podnevna magla će se zadržati i duže tokom dana. Maksimalna temperatura bit će od 20 do 25 stepeni, a u predelima sa maglom hladnije. Zadržava se relativno povoljna nutica i biometeoroloških prilika na većinu krvoljelih i osjetljivih osoba. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolestima, koji je stmatičarima u jutarnjim satima. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu umora i pospanosti. Preporučuje se boravak na otvorenom uz adekvatno odevanje, kao i povećena pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Bohor, tečni deterđent za pranje rublja. Koncentrovana gel formula. Sve najaktuelnije vesti iz politike, sveta i sporta. Intervjui, reportaže. Čitajte svaki dan na portalu www.rs. Srbija, dobro jutro, dobro dan svim našim gledanjima.